Dobar vam dan, ja sam Aida Spahić iz centralne informativne emisije, između ostalog izdvajam. Sarajevski vatrogasci pružaju pomoć u gašenju požara na području Jablanice. Brajović u Sarajevu, Zapadni Balkan ne smije ostati van evropskih integracija. Vigemark u Banjoj Luci, neusaglašen nastup bosansko-hercegovačkih političara u Trstu bio je sramota. Na Čvrsnici i dalje gori na osnovu zahtjeva Federalne uprave civilne zaštite za pomoć u gašenju požara na području općine Jablanica, kantonalna uprava civilne zaštite kantona Sarajevo angažirala je 10 vatrogasaca sa 2 vatrogasna vozila i pratećom opremom. Požar na planini Čvrsnici kod Jablanice ne jenjava. Od ranih jutarnjih sati na gašenju radi oko 100 osoba. U pomoć su pritekli i vatrogasci kantona Sarajevo. Angažirana su i 3 helikoptera oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koji su tokom dana prevozili vatrogasne ekipe i opremu do nepristupačnih dijelova s ciljem da se požar presječe kako se ne bi dalje širio. Trenutno stanje požarišta na planini Čvrsnici je i dalje složeno. Na terenu se pored vatrogasne jedinice Jablanica nalazi i vatrogasna jedinica kantonalne uprave civilne zaštite Sarajevo, koja je angažovala Federalna uprava civilne zaštite i oko 100 ljudi pripadnika timova Federalne uprave civilne zaštite. Jutro su od 9 sati helikopterom oružanih snaga Bosne i Hercegovine prebacile do samog mjesta požara od platoa Risovca do samog mjesta požarišta na plato Sljemen. Ekipe rade na očuvanju požarnih linija koje su zaustavljene jutro su 10 sati. Za sada je zaustavljeno dalje širenje požara. Ekipe na terenu se bore za očuvanje požarnih linija koje su zaustavljene jutro su oko 10 sati. Trenutno vrijeme je vedro uz dosta vjetra koji otežava rad ekipe na terenu. Požari na Čvrsnici aktivni su od 24. juna. Veliki šumski požar izbio je u selu Čaška na području Skoplja. Požar je zahvatio borovu i drugu šumu, javljaju lokalni mediji. U gašenju požara uključen je veći broj vatrogasnih jedinica, zaposlenih u javnom preduzeću Makedonske šume, kao i zaposleni u komunalnim preduzećima. Međunarodna kriminalističko-policijska organizacija Interpol raspisala je na osnovu potjernice bosansko-hercegovičkih pravosudnih organa crvenu potjernicu za Edinom Muftićem iz Gradačca. Potjernica je raspisana zbog terorizma. Na zvaničnoj web stranici Interpola piše da je Edin Muftić rođen u Gradačcu, da ima bosansko-hercegovičko državljanstvo te da govori arapski jezik. Muftića potražuju pravosudni organi Bosne i Hercegovine zbog krivičnih djela vrbovanje za terorističke aktivnosti, finansiranje terorizma, organizacije terorističke grupe i terorizma. Crvena Interpolova potjernica raspisuje se za počiniteljima najtežih krivičnih djela koji moraju da budu uhapšeni i isporučeni. U protekle 2 godine Interpol je raspisao 17 crvenih potjernica zbog terorizma za državljanima Bosne i Hercegovine. Potjernica je raspisana za Ramom Grahovićem, Ivrom Ćufurovićem, Edinom Pačenkovićem, Jasminom Keserovićem, Sulejmanom Mešanovićem, Senadom Kasupovićem, Ahmedom Zuharijem, Amirom Džinićem, Hamzom Labidijem, Edinom Alijevom, Samidom Cicvarom, Naserom Arnautom i Adnanom Hođićem. Broj terorističkih napada širom svijeta i broj pogibija u takvim napadima opali su u 2016. i drugu zastupnu godinu poteknuti opadanjem napada u Afganistanu, Siriji, Nigeriji i Pakistanu, saopćuje američki State Department. Ukupan broj terorističkih napada u 2016. opao je za 9% u poređenju s 2015. godinom, dok je broj žrtava u njima opao za 13%. U izvještaju je spomenuta i Bosna i Hercegovina. Tu stoji kako je Bosna i Hercegovina ostala kooperativan partner u borbi protiv terorizma. Bosna i Hercegovina je nastavila ostvarivati napredak povećavajući kapacitete u borbi protiv terorizma. State Department u izvještaju u Bosni i Hercegovini spominje i vjerske zajednice i njihovu suradnju putem Međureligijskog vijeća u promoviranju tolerancije i suprotstavljanju svim dijelima nepoštivanja i nasilnog ekstremizma prema bilo kojoj zajednici. Među javnim ličnostima posebno ističu Rejsul Ulemu Islamske zajednice Huseina Efendija Kavazovića, koji je, kako navode, nastavio govoriti protiv pogrešnih tumačenja islama koja su dovela do ekstremističkog djelovanja. Potpredsjednica vlade i ministrica vanjskih i europskih poslova Marija Pejčinović-Burić sastala se sa Federicom Mogherini, visokom predstavnicom Europske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku, te potpredsjednicom Europske komisije koja boravi u svojoj prvoj službenoj posjeti Republici Hrvatskoj.
Teme sastanka odnosile su se na stabilnost i sigurnost jugoistoka Evrope, na podršku evropskom proširenju na regiju, na krizu u Siriji, zaljevu te na migracije. Ministrica Pejčinović-Burić je kazala kako je sa Federico Mogherini razgovarala o evropskom putu svih država u regiji, posebno o Bosni i Hercegovini, kojoj složile su se treba davati snažnu podršku na evropskom putu i predaji zahtjeva za članstvo kroz izradu upitnika, kako bi Evropska komisija mogla odlučivati o dodjeli statusa kandidata toj zemlji. Što se hrvatske strane tiče, za nas je Bosna i Hercegovina posebno važna, obzirom da je to država s kojom dijelimo 1000 km granice, da je to država za koju Hrvatska prema svom ustavnoj odgovornosti ima posebnu ulogu. Na sastanku je spomenuta i zajednička sjednica Hrvatske vlade i Vijeća ministara na kojoj je potpisan ugovor o evropskom partnerstvu. Osobno je za mene i Evropsku uniju važno ono na čemu se radi u regiji Zapadnog Balkana. Posao koji radimo sa svih 6 zapadnobalkanskih partnera se snažno intenzivirao posljednjih mjeseci. Vidimo nove razloge za nadu u regiji, a Hrvatska je ključni element u zajedničkom evropskom projektu koji bi garantirao ne samo sigurnost i stabilnost, nego i pomirenje. Uvjereni smo da je najbolji način otvoriti evropsku, sigurnu, čvrstu i ireverzibilnu perspektivu cijeloj regiji. Razgovarale su o zabrinutosti i očekivanjima evropskih građana o pitanjima migracija, borbe protiv terorizma, suzbijanja radikalizacije i nasilnog ekstremizma. Šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini, Lars Gunnar Wigemark, razgovarao je u Banjoj Luci sa premijerkom Republike Srpske Željkom Cvijanović. U fokusu razgovora bilo je kako i na koji način prevazići probleme u vezi sa potpisivanjem sporazuma o transportnoj zajednici. Šef delegacije Evropske unije Lars Gunnar Wigemark nije krio razočarenje zbog nepotpisivanja sporazuma o transportnoj zajednici. Izrazio je nadu da će biti postignut dogovor koji će Bosni i Hercegovini omogućiti da postane dio transportne zajednice. Nadam se da se uz dobru političku volju svih strana može pronaći rješenje i prevazići ovaj problem, jer je važnost sporazuma o transportnoj zajednici neosporna nakon što su ga potpisale ostale zemlje regiona. Nakon sastanka Cvijanović je rekla da ne postoji problem u odnosima Banja Luka-Brisel, jer Republika Srpska želi da bude dio te priče, već su svi problemi unutarnje prirode na relaciji različitih nivoa vlasti u Bosni i Hercegovini. To pitanje će se rješavati, ali da bi se riješilo podrazumijeva naravno da se sjedne i da se razgovara. Ako vi mene pitate da li za nas opcija samo što je zaključila vlada, onda ja mogu da pitam, a da li za njih opcija samo da ne bude onako kako je zaključila vlada Republike Srpske. Wigemark je stava da domaće vlasti same moraju riješiti i druga reformska pitanja, između ostalog i zakon o akcizama, jer u protivnom usporavaju evropski proces. Evropska unija, kako je dodao, insistira i na zajedničkoj strategiji energetike, zaštite okoliša i zapošljavanja. Kolektivna dženaza i ukop posmrtnih ostataka 23 predorske žrtve obavljena je danas u Prijedoru. Do sad je pronađeno 2325 predorskih žrtava. U Prijedoru se traga za oko 777 žrtava koje se vode kao nestali, s tim da treba imati u vidu da je taj broj sigurno manji, jer je jedan broj posmrtnih ostataka pronađen i nalazi se u Šejkovači u Sanskom mostu. Predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajović doputovao je u službenu posjetu Bosni i Hercegovini. Brajovića su ispred zgrade Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine u Sarajevu dočekali članovi kolegija predstavničkog doma i Doma naroda Parlamentarne skupštine. Odnosi Bosne i Hercegovine i Crne Gore su prijateljski i nema otvorenih pitanja između ove dvije zemlje, poručeno je danas nakon sastanka članova kolegija predstavničkog doma i Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine sa predsjednikom Skupštine Crne Gore Ivanom Brajovićem. Da smo danas imali jedan vrlo konstruktivan sastanak. Mi smo na tom sastanku, ja to evo sada javno želim da kažem, konstatirali da su odnosi Crne Gore i Bosne i Hercegovine prijateljski odnosi, prijateljski dobrosusjedski odnosi. Mi smo države koje nemaju otvorenih pitanja. Na sastanku je konstatovano i to da su dvije države zaključile brojne sporazume, da su u fazi potpisivanja sporazuma o zajedničkom korištenju diplomatsko-konzularnih predstavništava. Džaferović je podsjetio da je zaključen sporazum o EU integracijama, a sporazum o državnoj granici koji je stabilizirao odnose je zaključen ranije. Brajović je izrazio zadovoljstvo onim što su postigli i postali članica NATO-a i što su lideri u regionu kada su u pitanju integracije na putu ka Evropskoj uniji. Kad kogod od naših susjeda želi da krene tim putem, mi smo tu da podijelimo sva iskustva, da podijelimo ekspertsku pomoć
i da razmjenom iskustva omogućimo da kako Bosna i Hercegovina, tako i ostali naši susjedi na tom putu bilježe bolje rezultate. Jer ja mislim da kad su u pitanju evropske integracije, niko na Zapadnom Balkanu ne treba da ostane van toga. Na Zapadnom Balkanu nam ne treba ni jedna crna rupa u tom integrisanju u evropski prostor. Brajović se nakon ovog sastanka susreo sa predsjedavajućim vijeća ministara Denisom Zvizdićem, a nakon toga i sa članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine. U nastavku policijske akcije Ares na području Srbije uhapšeno je 213 osoba, otkrivene su dvije laboratorije za proizvodnju marihuane i zapljenjeno je 385 kg različitih vrsta narkotika te veća količina oružja i municije. Ministar unutarnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović rekao je da je akcija na suzbijanju kriminala, prije svega narkotrafikinga, nastavljena u 25 gradova, da je policija podnijela krivične prijave u redovnom postupku protiv 258 osumnjičenih. Nastavljena je akcija Ares u kojoj je sada u ovom nastavku uhapšeno 213 osoba, a protiv još 258 ljudi podnete su krivične prijave u redovnom postupku. U ovom trenutku u nastavku akcije procesuirano više od 470 ljudi. Zapljenjena je veća količina narkotičkih sredstava, oružja i municija te ukradeni automobili. Policija je u okviru akcije Ares, dakle u nastavku ove akcije, zaplenila čak 385 kg različitih narkotika, a otkrivene su i dvije laboratorije za proizvodnju droge. Samo u jednoj od ovih laboratorija na teritoriji Beograda pronađeno je 235 kg marihuane. Oduzeto je, pored toga, i veća količina oružja i municije, 19 pušaka, 15 pištolja, jedna bomba, kao i 14 automobila, od kojih je 10 ukradeno u ranijem periodu i ovi automobili su odmah vraćeni njihovim vlasnicima. Stefanović je poručio da će se ovakve aktivnosti nastaviti i dalje i da će prije svega biti usmjerene na suzbijanje trgovine narkoticima. Došli smo do kraja, a sutra u Bosni i Hercegovini sunčano i vruće uz malu da umjerenu oblačnost. Poslije podne ili u večernjim satima pljuskovi i grmljavine se očekuju u centralnim, zapadnim i sjeveroistočnim područjima Bosne. Jutarnje temperature će se kretati od 14 do 20, na jugu od 19 do 24, a dnevne od 32 do 38 stepeni. U Sarajevu sunčano, poslije podne umjeren porast na oblake, pljusak je moguć poslije podne ili u večernjim satima. Jutarnja temperatura oko 16, a najviše dnevna oko 32 stepena. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku našeg programa slijedi sportski pregled vijesti. Doviđenja!